Dačić zahvalio predsjedniku Liberije na podršci u slučaju Kosmeta. Srbija danas otvara dva poglavlja u pregovorima sa Evropskom unijom. Recep Tayyip Erdogan pobedio na vanrednim parlamentarnim i predsjedničkim izborima u Turskoj. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa predsjednikom Republike Liberije Džordžom Veom, kome je zahvalio na njihovim stavovima po pitanju Kosova i Metohije, kao i na balansiranom pristupu na rješavanju problema u regionu Zapadnog Balkana. Aleksandar Vučić i Džordž Vea su razgovarali o daljem unapređenju saradnje između Srbije i Liberije, izrazivši opredeljenje za jačanje političke, ekonomske, prosvetne i druge saradnje, navodi se u saopštenju Službe za saradnju s medijima predsjednika. Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila da joj deluje da su razgovori u Briselu bili jako teški, te poručila da će vlada stati uz predsjednika Srbije i dati mu punu podršku u daljim razgovorima. Ana Brnabić je u Rači rekla da se jutros kratko čula sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem. Činio je se kaže da je u ovom trenutku jedino Beograd otvoren za ozbiljan razgovor i kompromis i da ne bi voljela da se ta otvorenost za kompromis smatra za našu slabost. U Luksemburgu će danas biti održana međuvladina konferencija na kojoj će Srbija otvoriti još dva poglavlja u pregovorima sa Evropskom unijom. Poglavlje 33 – financijske i budžetske odredbe i poglavlje 13 koje se tiče ribarstva. Delegaciju Srbije će predvoditi ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović. Sa dva nova poglavlja Srbija će imati 14 otvorenih poglavlja, od kojih su dva privremeno zatvorena. Od bar pet poglavlja koje je Srbija spremila, otvaraju se dva. Možda bismo voljeli više i mislim da je trebalo više, ali takav je proces. U Evropskoj uniji državama članicama se dešavaju različite vrste političkih turbulencija i nekih možda neočekivanih dešavanja. Svi treba da budemo pozitivni, da gledamo u pozitivnu budućnost, navela je ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović. Ministarka Nela Kuburović rekla je da Ministarstvo pravde za sada nema informacije o tome da li je, kako su preneli mediji, u Brazilu uhapšen Rodoljub Radulović, zvani Miša Banana, koji važi za bliskog saradnika Darka Šarića. Sve dok nadležno ministarstvo iz Brazila ne obavesti Ministarstvo pravde Srbije da je lice uhapšeno i da li postoje zahtevi za izručenje, Ministarstvo pravde ne raspolaže nikakvim podacima. Imamo informacije iz medija i onoliko koliko nam je poznato za sada, u toku je postupak utvrđivanja identifikacije da li se radi o licu koje se nalazi na poternici, rekla je Nela Kuburović. Predsjednik Rusije Vladimir Putin čestitao je danas turskom predsjedniku Recepu Tayyipu Erdoganu na reizboru, objavio je Kreml koji je saopštio da su Putin i Erdogan u telefonskom razgovoru potvrdili zajednički interes za širenje partnerskih veza dve zemlje, prenosi TASS. Erdogan je na juče održanim predsjedničkim izborima trijumfovao u prvom krugu, a pobjedu na parlamentarnim izborima zabeležila je njegova stranka Pravde i razvoja. Izbornu pobjedu predsjedniku Turske u telefonskom razgovoru čestitao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Vaspitno-obrazovni sistem Kreativno Pero već je 11 godina lider je u obrazovanju i vaspitanju, postavlja standarde u radu s decom i tinejdžerima. Pažljivo osmišljen koncept inovacije u obrazovanju i vaspitanju kombinovane sa tradicionalnim oprobanim pristupom, razlog su što je Kreativno Pero nosilac Cambridge licence. Osim tradicionalnog osnovnog vaspitanja, predškolska ustanova, osnovna i srednja škola, polaznici stiču sve veštine neophodne za život, uče strane jezike i razvijaju veštine u skladu sa svojim potencijalima. Kraj školske godine obeležen je posebnom svečanošću povodom ispraćaja predškolaca. Tradicionalno prikazan je igrani film u kome glavne uloge tumače deca koja su pohađala pripremni predškolski program. Nakon filma Čarobnica iz Oza,
predškolcima su uručena uverenja o pohađanju pripremnog predškolskog programa. Vaspitno-obrazovni sistem Kreativno Pero zaista ima brojne specifičnosti. Jedna od specifičnosti je upravo i pripremni predškolski program koji se realizuje kod nas. U čemu je, da kažem, diferencija specifike, šta je ono što nas odvaja? Deca koja kreću u pripremni predškolski program, naravno pohađaju ga po programu koji je propisan od strane Ministarstva prosvete, ali za naše Kreativno Pero je karakteristično, pošto smo mi Cambridge škola, da u isto vreme pohađaju i prvi razred po Cambridgeu. Tako da za godinu dana, za jednu školsku godinu, oni u toj specifično integrisanoj formi završe pripremni predškolski program i završe prvi razred po Cambridgeu. I to još nije sve. Za nas je karakterističan bilingvalni pristup, tako da veliki deo aktivnosti se odvija na srpskom i engleskom jeziku. Od samog osnivanja pa do danas, jedan od osnovnih postulata Kreativnog Pera je humanost, tolerancija i briga o drugima. Upravo iz tog razloga se nekoliko puta godišnje održavaju humanitarni događaji, a jedan od njih je i bazar, koji se održava na kraju svake školske godine. 400 dinara, jel? Da. Ali mogu da platim karticom? Nema karticu. Nema kartice, kako može samo? Može dinar. Dinarima može. Dobro. Pa, lepo je biti prodavac. Može se zaraditi? Može. Kako ti u školi? Super. Jesi naučila nešto? On je što iz mog odeljenja. Ja sam isto iz njegovog odeljenja. Ja sam od početka nultog u školi, krećim. Iz predškolske. Odlična je, najbolja škola na svijetu. Kraj školske godine ne znači i odmor za Kreativno Pero, jer je leto početak za nove planove i programe. Tako će polaznici škole imati priliku da idu u letnju školu, gde će moći da uče engleski jezik i bave se sportom, a to su i kreativne radionice, snimanje filmova i sve što mališani smisle sa svojim nastavnicima, koji su inače i realizatori letnje škole. Kosa obično nose neki na oku, neki donose, ali ima jedan čuperak plavi, zamislite gde, u mojoj glavi, kako u glavi da bude kosa, lepo, u glavi, to nije moj čuperak plavi, već jedna sanja iz šestoga, pa šta, vidit ćeš ti šta, kad jednog dana čuperak na čije tuđe kose, malo u tvoju glavu uđe, pa se umutriš, pa utrmeniš, pa malo, malo potrmeniš, pa griskaš nokte i kriješ lice, šalješ tajne cedulice, sediš te čuperak plavi, kad ti se danima motaju po glavi. Ode da čaka pravog junaka, naprije tunjavka i nespretnjaka. U Srbiji će sutra biti pretežno oblačno, mestimično sa kišom. Više padavina se očekuju u jugozapadnim delovima, a uveče u toku noći u istočnim. U Vojvodini će posle vedrog jutra doći do postepenog naoblačenja, popodne ponegde sa slabom kišom. Vetar će biti slab i umeren severnih pravaca. Jutarnja temperatura od 12 do 16, najviše od 19 do 24 stepeni. U Beogradu će biti pretežno oblačno, prepodne i sredinom dana sa slabom kišom. Vetar slab i umeren severnih pravaca. Jutarnja temperatura oko 15, najviša oko 22 stepena. Više o ovim i ostalim vestima pročitajte na našem sajtu bktvnews.com.